Udruženje demobilisanih boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine i Udruženje građana dobitnika najvećih ratnih priznanja Zlatni Ljiljan Brčko distrikta Bosne i Hercegovine obilježilo je 29 godina od formiranja 108.215. viteške motorizovane brigade. Obilježavanje je započelo posjetom centralnom mezaristanu u Gornjem Rahiću, na kojem je polaganjem cvijeća i učenjem fatihe odata počast šehidima i poginulim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine. U naselju Brod danas je svečano otvoren i spomenik poginulim borcima i šehidima iz ove mjesne zajednice. Izgradnja je trajala 2 godine, a inače 4 godine papirologija je ostalo pokriveno s tim. Investicija je preko 100.000 maraka. Mjesna zajednica Broj izgubila 30 boraca, 44 ranjena borca, 24 teško i teže ranjeno. Ostalo 20 je lakše ranjeno. Brčanska brigada je tokom odbrambeno-oslobodilačkog rata od 1992. do 1995. godine pretrpila ogromne gubitke u ljudstvu, 556 šehida i 178 bojovnika. U istom periodu 1225 boraca je teže, a 1745 lakše ranjeno, dok se 14 pripadnika brigade vodi kao nestalo.